Hristo se rodi. Rodi nam se dete, sin nam se dade, kojemu je vlast na ramenu i ime će mu biti divni savjetnik, Bog silni, Otac svečni, knez mira. Draga naša deco duhovna, radujemo se na ovaj veliki i divni praznik rođenja gospoda, Boga i spasa našega Isusa Hrista, kojim se ostvarilo spasenje sveta i čoveka. Pridružimo se anđelima pevajući, slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Zraci slave gospodnje su nam otkrili pećinu, koja je svetu postala istočnik puta istine i života. Veselimo se sa svekolikom tvorevinom, kličući pesmu novu, jer je veliki i veoma hvaljeni nad svima gospod postao maleno dete. Likujmo i poput pastira u onoj svetlozanoj noći, svetlijoj od dana, prigrlimo onoga koji je savio nebesa u jasle. Praznujmo i sledujući mudracima sa istoka, neustrašivo propovedajmo blistajuću zvezdu koja je odagnala tamu smrti i privela nas večnoj svetlosti i večnome smislu. Tajna Božića sadržana je u beskrajnom smirenju prevečnoga koji se rodio kao detence i dozvolio da ga dodirnemo, a umalo po sve zloj zamisli i rodovoj i povredimo. No ne mareći za ljudske slabosti, Sin Boži očekuje našu ljubav i omogućuje nam da ga zagrlimo. Tako smo o Božiću pozvani da budemo sudeonici njegovog odrastanja u ovome svetu kako bismo uzrasli u meru rasta punoće Hristove. U ovoj bogočevečanskoj sprezi mi usvajamo i evanđelske vrline, večne vrednosti koje Sin Boži sobom donosi na zemlju. Živeći po zapovestima gospodnjim u okrilju Svete crkve, mi počinjemo da gledamo njegovim očima, dišemo njegovim plućima i mislimo njegovim umom. Na taj način postepeno usvajamo um Hristov i evanđelski etos večne vrednosti postajući preporođeni ljudi, građani Carstva Nebeskog, i ukućani doma Božijeg. Braćo i sestre, ako se opredelimo da budemo oblikovani tajnom ljubavi i smirenja projavljenom u događaju rođenja Hristova, preobrazit će se i sve oko nas. Ako namerilo svih vrednosti postane božansko čedo, koje je povijeno, leži u jaslama začućemo isti onaj ukrepljujući glas anđela koji je u prvoj božićnoj noći utešio pastire. Ne bojte se, jer vam evo javljam radost veliku koja će biti svemu narodu, jer vam se danas rodi spas koji je Hristos gospod. Ovo večno i neprolazno anđelsko ohrabrenje svojom blagodatnom porukom i silom pretvara stradalni i nemirima rasparčani svet u mesto božićnog mira i radosti. Da bi taj darovani nam mir postao delatan u naše vreme i u našem životu, mi se za to moramo svojski potruditi. Moramo ga ne samo prihvatiti, nego i učiniti suštinskim sadržajem našeg života. Bratubilački i razorni ratovi koji danas širom planete Zemlje seju smrt pokazuju da pravi mir nije prosto odsustvo oružanog sukoba, već plod samopregorne žrtve koju je među ljudima zasejao i svojim očovečenjem zapečatio sam gospod. Mir Boži nam se otkriva u bogočovečanskoj ličnosti Hristovoj. Kuca na vrata naše slobode i poziva nas da ga uvedemo u svoje domove i škole, na svoja radna mesta, u skrovišta, rovove, živote. Poziva nas da se pridružimo svima koji sa nama dele isti, večni, sveti i nepromenljivi etos ili sistem vrednosti. Ono što volimo i što jesmo. Ono u što verujemo i što znamo. Tada ćemo i u svojim bližnjima prepoznati bogomladenca i moći da i njih darujemo zlatom životne radosti, smirnom iskrene ljubavi, i tamjenom istinskog smirenja. Draga deco duhovna, rođenje Hristovo je od uvek i od svih poštovano i kao porodični praznik, praznik domaćeg ognjišta i njegove topline. Zato je pogrešno da se na badnje veče, u predvečerje radosnog praznika, ne dočekuje bogomladenac koji je predvečni bog i dete, nas radi rođeno, u domaćoj atmosferi koja preko badnjaka, rasute slame i svega ostaloga podsjeća na skromnu pećinu u kojoj je on najsmireniji među smirenima, rođen, povijen i u najobičnije jasle položen i da se umjesto toga po ulicama i trgovima slavi na polupaganski način, kao što su moćnici onoga vremena proganjali i želeli da unište bogomladenca, tako i njihovi današnji naslednici dižu glas protiv porodice utemeljene u hrišćanskim vrednostima. Odgovor crkve na ovu javnu i trajinu agresiju ne može biti drugačiji do evanđelski, apostolski i božećni. To znači da crkva neodstupno stoji na svojim večnim i nepromenjivim uverenjima, čuvajući granice zakona kako je blagoizvoleo Bog, ne namećujući svoje vrednosti nikome, ali istovremeno ne odstupajući od njih ni za jotu. Nijednu ličnost pod nebeskim svodom mi ne izvodimo na svoj ljudski sud, niti bacamo duhovno kamenje na one koji ne dele našu veru. Ali odlučno odbijamo da bilo čiji slobodni, ali pogrešni izbor izjednačimo sa našom slobodom i odgovornošću koja je prati. Da bi u duboko ranjenom društvu deca mogla da se odupru poplavi poziva na nasilje u školama, na društvenim mrežama, na stadionima i u sportskim halama treba da budu odgajana u zdravom, porodičnom okruženju, oblikovana ljubavlju, a ne mržnjom i agresivnošću. Pojavu nasilnog i destruktivnog ponašanja u našim školama prate i već pomenuta nedopustiva nastojanja da se čitavom prosvetnom i obrazovnom sistemu od vrtića do univerziteta nametnu učenja, ideologije, prakse i običaji potpuno oprečni hrišćanskom etičkom kodeksu i bogugodnom životu, ne samo nas pravoslavnih Srba, nego i svih sa kojima delimo životni prostor. U danima Božićne radosti, mira i porodične topline u našim su molitvama i oni među kojima bukti ratni oganj, a najpre jednoverna braća i sestre iz Ukrajine i Rusije. Sa tugom gledamo na ratne sukobe i žrtve, u čemu javno ili tajno učestvuju razni akteri. Posledice tragičnog, bratoubilačkog, rusko-ukrajinskog sukoba, posticanog svakodnevno s polja, strašne su, a ratni požar, kao nikada do sada, preti celom svetu. Zbog toga se sa posebno usrdnom molitvom obraćamo Bogomladencu Hristu, a iskrenim bratskim pozivom svim neposrednim i posrednim učesnicima rata da pronađu u sebi snage kako bi prestalo stradanje. Izbeglice se vratile u svoje gradove i sela, obnovili se njihovi domovi, a mir se vratio u područja zahvaćena ratnim požarom. Od polovine ove godine i u našoj zavetnoj rodnoj zemlji na Kosovu i u Metohiji vekovni komšiluk postavlja ultimatume provocira, sprovodi teror i neprekidno preti preostalim nezaštećenim Srbima progonom i zulumom uz zloslutno ćutanje ili, čini nam se, prećutnu podršku pojedinih moćnih država. Podsećamo sve nadležne činioce na to da i za Srbe na Kosovu i Metohiji treba da važe univerzalna ljudska prava i slobode kakve imaju Albanci i svi ljudi na svetu. Lična bezbednost, sigurnost imovine i sloboda kretanja pripadaju svima podjednako i kao takva moraju da budu neprikosnovena. Klanjajući se roždestvu Hristovom, molimo se da u nama, ali i u svima sa kojima delimo prostor i vreme života, i u svim narodima sveta zavladaju ljubav, razumevanje i božićna dobra volja i mir koji prevazilazi svaki um prazničnom radošću roždestva pokretani sa naročitom arhipastirskom brigom, odgovornošću, poručujemo svim našim saplemenicima, braći i sestrama, pravoslavnim Srbima gde go živeli, da je majka crkva uvek uz njih i da ih poziva da budu budni za slušanje i vršenje evanđelja Hristovog, a kroz to pripravni da blagu, vest mira i ljubavi neučutno objavljuju svakom čoveku i celom svetu. Čestitaju veći vam Božić i novu 2023. godinu dobrote gospodnje Želimo vam svako istinsko dobro i neotuđivu radost od Bogodeteta Hrista uz sve radosni božićni pozdrav, mir Boži, Hristo se rodio.